Uređenje putne infrastrukture jedan je od prioriteta opštine Ruma, a podršku za uređenje saobraćajnice rumska opština dobija i od viših nivoa vlasti. Radove koji se odvijaju u ulici 15. maja građani pozitivno komentarišu, te se nadaju da će ulica pri završetku dobiti lepši izgled. Ovo je ekstravagantno, jako mi se sviđa, radovi dosta napreduju, drago mi je konačno da se nešto radi kod nas u kraju. Kudeš je jedan od lepših krajeva. Kad nam se to pravi, pa će biti lepa ulica i sve. Pa mislim da se ljudi trude, izvođači, podizvođači. Ulice 15. maj i 15. avgust spadaju među prometnije ulice u gradu. Zbog trenutnih radova koji obuhvataju najavljeno postavljanje ivičnjaka i prilaza za domove, ali i ostale vrste radova u toku dana, za vozila ova ulica nije prohodna. Također priprema se i put za novi asfalt. Radovi na trotoarima napreduju dosta dobro, mislim da je sljedeća faza postavljanje ivičnjaka i da će taj ili te dve etape ulice vrlo brzo dobiti konturu, s obzirom da tamo nemamo komplikovanu gradnju u smislu izgradnje parkinga, zelenih površina i tako dalje. Podsjetimo da će dužina rekonstruisanih ulica iznositi oko 2 km, kao i da je rok za završetak radova 14. jun 2021. godine.